أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala Allahu Đelešanuhu, našem gospodaru, milostivom, samilosnom, vladaru dana sudnjega. Samo njega obožavamo i samo od njega uputu i spas tražimo. Donosimo najljepše salavate našem poslaniku, Allahu omiljeniku Muhammedu alaihi salamu, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, njegovoj časnoj porodici, vrijednim i poslušnim ashabima, kao i svim ostalim Allahovim poslanicima. Dragu Allaha molimo da podari vječni rahmet i lijepi džennet dušama naših bosanskih šehida. Poštovane majke i sestre, draga braćo, uvaženi gledalci naše televizije Tata Brade, Esselamu Aliku. Nalazimo se u odabranim danima, blagoslovenim danima Kurban Bajrama. U ovim danima muslimani širom svijeta izvršavaju jednu od svojih obaveza prema Allahu Dželešanuhu, a to jeste kolju svoje kurbane. Ono što bi danas htio da svima nama poručim, poštovana braćo i uvažene majke i sestre, jeste da je Allah Dželešanuhu svojim robovima omogućio veliki broj ibadeta kako bi se približili Allahu Dželešanuhu, kako bi zaslužili njegovu milost i kako bi iskazali svoju pokornost i svoju zahvalnost i svoju poslušnost prema svome gospodaru Allahu Dželešanuhu. Jedan od tih ibadeta, jedna od tih mogućnosti da se približimo svome gospodaru jeste klanje kurbana koje je izvršao ovim odabranim posljednim danima Kurban Bajrama. Svaki ibadet koji je Allah Dželešanuhu odredio svojim robovima, poštovana braće, uvažene majke i sestre, ima svoju formu, ima svoju suštinu. Forma je vanjski izgled, a suština je unutrašnji izgled, ono što je u našem srcu. Allah Dželešanuhu gleda ono što je u našem srcu. Allah Dželešanuhu će nas nagraditi prema našoj namjeri, prema našem nijetu, ono što mi nosimo u našim srcima. Allah Dželešanuhu je čovjeku podario razum, da čovjek zna da razluči ono što je dobro, ono što je loše. Allah Dželešanuhu je čovjeku podario i srce, da u njemu iskreno određuje svoje namjere i svoj nijet. A Allah Dželešanuhu zna šta je u našim srcima. Pokušat ću u ovom svom obraćanju da navedem dva primjera kroz historiju o kome govori Kur'an, a o važnosti suštine kurbana. Jer jedino naša iskrena namjera kod naših kurbana koji imaju svoju suštinu učinit će ih ispravnim i ako Bog da primljenim kod Allaha Dželešanuhu. Naš gospodar u suri Hadž kaže u ime Allaha, milostivog, samilosnog: do Allaha Dželešanuhu neće doprijeti njihova mesa iti njihova krv, ali će mu stići iskreno učinjeno dobro djelo vaše. Istinu rekao Allah Dželešanuhu. Prvi primjer, poštovana braćo, uvažene majke i sestre, jeste primjer sinova Adema alejhiselama i njegova dva sina Habila i Kabila. Nama je poznato da ljudski rod potiče od Adema alejhi selama i Hazreti Havi. Njih dvoje su imali svoju djecu, imali su svoj evlad. Allahovom odredbom Hazreti Hava je uvijek rađala dvoje djeci, muško i žensko, brata i sestru. Nakon što su ta njihova djeca sustigla punoljetstvo, bilo je vrijeme da i oni sklapaju svoje brakove kako bi se širio ljudski rod. Adem a.s. nije znao kako da postupi sa time, nego se obratio svome gospodaru Allahu Dželešanuhu da mu u objavi kaže kako će postupiti, kako će sklopiti brakove među svojom djecom. Allah Dželešanuhu je Adem a.s. u objavi objavio da brak mogu sklopiti brat i sestra koja nisu rođena zajedno. Tako je
Habil trebao da oženi sestru od Kabila, koja se sa njim rodila, a Kabil je trebao da oženi sestru od brata Habila, koja se sa njim rodila. Međutim, Kabil je bio veoma grub, bio veoma ohol i nije prihvatio ovu Allahu odredbu, nego je kazao, ja ne dam svoju sestru, ja ću nju oženiti. Međutim, Adem a.s. je upozoravao svoga sina Kabila da je to Allahova odredba i da tako mora biti. Međutim, Kabil je i dalje insistirao da samo oženi svoju sestru koja se sa njim rodila. Drugi brat Habil je bio u boljoj naravi, bio je iskren vjernik i prihvatio je tu Allahu odredbu. Međutim, Kabil nije htio da popusti, nego je isključivo insistirao da oženi svoju sestru koja se sa njim rodila. Adem a.s. kao njihov otac se ponovo obratio svome gospodaru da mu u objavi kaže kako će sada ponovo postupiti. Adem a.s. dobija od Allaha dželešanu objavu da njegova dva sina, Habil i Kabil, prinesu žrtvu, da zakolju kurban i da ih ostave i da se vrate svojim kućama. I kada dođu sutradan, čiji kurban bude nestao, bit će kabul kod Allaha dželšanuhu i treba postupiti onako kako je taj njegov sin i tražio. Habil je to prihvatio iskreno, izabrao je najbolji ovna među stadom koje je imao i prinio je žrtvu o ime Allaha dželšanu kao kurban. Kabil je to prihvatio onako samo radi forme. Izabrao je i on jednog ovna i on je prinio žrtvu, ali nije to bilo iskreno. On je i dalje u svom srcu odlučio da će postupiti samo onako kako on želi. Kada su njih dvojica zaklali kurbane i ostavili ih na jednoj livadi, vratili se svojim kućama, kada su došli sutradan, vidjeli su da nema Habilovog kurbana. Allah dželešanu je primio kurban od Habila i uzdigao je sebi, dok je Kabilov kurban bio na istom mjestu gdje ga je on i ostavio. Tada je Kabil iz mržnje i zavisti ubio svoga brata Habila. Poštovana braćo, uvažene majke i sestre, dragi gledaoci, ova kuranska priča nam govori o važnosti suštine kurbana. Habil je bio iskren u prinošenju žrtve, u klanju kurbana prema Allahu dželešanu. Njegov kurban je imao i formu, a imao je i suštinu. I zato je Allah dželešanu njegov kurban ukabulio i primio, jer Allah gleda u naša srca. Kabil je bio ohol, nije bio iskren, on je samo ispunio formu, a nije ispoštovao suštinu, nije mu iskrenu namjeru, zato njegov kurban i nije bio primjen kod Allaha dželešanu. Drugi primjer u izvršavanju klanja kurbana u kojoj mora biti iskrenost i suština jeste i života Ibrahima alejhi selama i njegovog sina Ismaila alejhi selama. Ibrahim alejhi selam je bio veoma darežljiv čovjek, pa su mu zavidjeli i ljudi i meleki. Jednog dana sam sebi reče, vallahi, ako jednog dana budem imao sina, žrtvovaću ga u ime Allaha dželešanu. I tako se zavjetovao. Međutim, prošlo je dugo vremena, puno godina, Ibrahim a.s. je zaboravio ovaj svoj zavjet. I u poznim godinama svoga života dovio je Allahu dželešanu da mu podari evlad, da mu podari djecu. I Allah dželešanu je ukabulio i primio dove Ibrahima a.s. i podario mu sina Ismaila a.s. Kada je njegov sin Ismail a.s. napunio 7 godina, Ibrahim a.s. je usnio san u kome ga neko dovikuje i kaže, o Ibrahime, ispuni svoj zavjet. O Ibrahime, ispuni svoj zavjet. O Ibrahime, ispuni svoj zavjet. Nakon toga se Ibrahim a.s. probudio i bio je svjestan svog zavjeta, bio je svjestan onoga što je obećao svome gospodaru Allahu dželešanu. Prvo što je Ibrahim a.s. uradio jeste da je
to ispričao svome sinu Ismailu a.s., a onda mu je njegov sin koji je imao 7 godina, Ismail a.s., kazao: Oče moj, učini onako kako od tebe Allah džanuhu zahtijeva, pa ćeš vidjeti da ću biti od onih koji su strpljivi. U momentu kada je Ibrahim a.s. htio da izvrši svoju zapovijed, da zakolje svoga sina kao kurban, vezao ga je poput ovna, svezao mu njegove ruke i njegove noge, doveo ga do jedne litice, okrenuo njegovo lice ka zemlji i počeo velikom brzinom da pomiče nož naprijed nazad. Međutim, nož nije sjekao vrat njegovog sina Ismaila a.s. Zatim je Ismail a.s. njegov sin kazao: Oče moj, odveži moje ruke, odveži moje noge. Ja ne želim da izgledam kao da ne prihvatam ovu Allahu naredbu, pa se je morao vezati. Ibrahim a.s. je odvezao svoga sina, vezao njegove ruke i njegove noge i ponovo ga povalio na zemlju. A zatim je opet Ismail a.s. povikao: Oče moj, okreni moje lice ka zemlji, kako te ne bi moja krv poprskala i kako te ne bi obuzela samilost kada budeš gledao moje lice, pa da odustaneš od Allahove naredbe. Ibrahim a.s. je tako učinio, uzeo je ponovo nož i ponovo je počeo da trlja naprijed, nazad, da vuče nož po vratu svoga sina Ismaila a.s., ali nož nije sjekao meso, nije sjekao vrat Ismaila a.s. A onda je Ismail a.s. ponovo povikao: Oče moj, zar te samilost prema svom sinu, prema meni, sprečava da izvršiš Allahov naredbu? Učini to. Ibrahim a.s. je onda nožem udario jedan kamen koji je bio pored njega. I od siline udarca, do oštrine noža, taj se kamen raspolovio na dva dijela. A onda je Ibrahim a.s. kazao: Sjećeš kamen, a nećeš meso. Tada je Allahovom voljom progovorio nož, pa je kazao: O Ibrahime, gospodar svjetova kaže ne sjeci, a ti Ibrahime kaže sjeci. Ja sam dužan da poslušam svoga gospodara i da izvršim njegovu naredbu. Zato ne sjećem meso, zato ne sjećem vrat tvoga sina Ismaila a.s. A zatim je Ibrahim a.s. očuo glas tekbira. Kada se okrenuo, vidio je meleke koji su donijeli ovna da ga Ibrahim a.s. žrtvuje kao kurban u ime svoga, umjesto svoga sina Ismaila a.s. i da tako izvrši svoj zavjet. A onda je čuo glas: O Ibrahime, ti si pokazao svoju odanost. Mi uistinu ovako nagrađujemo one koji dobročinstvo čine. I tada je Ibrahim a.s. zaklao kurban ovna, a njegov sin Ismail je spašen Allahom voljom. I ovaj lijep emotivan primjer nam jasno govori da je važna suština, važna namjera, a to Allah džanu zna, to Allah gleda, to Allah nagrađuje. Ibrahim a.s. imao iskrenu namjeru, imao je suštinu, htio je da izvrši iskreno zapovijed koju od Allaha džanuhu i da zakolje svoga sina Ismaila. Allah džanu voli svoje robove i nije dozvolio da se prolije ljudska krv, nego je samo htio da iskuša Ibrahima a.s. i da provjeri njegovu iskrenost i njegove namjere. Poštovane sestre, draga braćo, pred nama su veliki dani Kurban Bajrama. U tom danu, ovim danima, naše najbolje djelo jeste klanje kurbana. Nemojmo dozvoliti da naši kurbani imaju samo formu, a da nemaju suštinu. Vidjeli smo iz ova dva lijepa, prekrasna primjera da Allah džanu prima kurbane koji imaju svoju suštinu. Neka naša srca budu iskrena, neka imaju iskrene namjere da ono što činimo ovim danima, da naši kurbani budu u ime dragog Boga Allah džanu. Tako ćemo se približiti njemu,
njegovoj milosti, njegovom oprostu i njegovom zadovoljstvu. Molim dragog Boga da ove dane Kurban Bajrama provedemo u zdravlju i veselju sa svojom porodicom i da nam dragi Allah ukabuli naše kurbane. Amin, ja rabbel alemin, Bajram Šerif, Mubarek, Olsun.